Bez objavljenog informatora o radu skoro sve javne institucije i ustanove u Prijepolju. Prijepoljske osnovne škole upisat će ove godine 316 prvaka. Upis dece počinje 2. aprila. Proces izrade lokalnog antikorupcijskog plana za opštinu Prijepolje je u toku. Zvaničan rok istekao je krajem juna prošle godine. Druga pobjeda Đorđa Bujišića na evropskom prvenstvu u boksu za uzrast do 22 godine u Rumuniji. U četvrtak pretežno sunčano sa maksimalnom temperaturom oko 14 stepeni. Ovo su vesti televizije Forum. Ja sam Daliborka Malešić. Sve javne institucije i ustanove imaju obavezu na osnovu zakona o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja da stave na uvid javnosti informator o radu na svoju internet prezentaciju. U slučaju da ustanova nema sajt, ima obavezu da ga objavi na sajtu organa koji mu je nadređen, odnosno koji kontroliše rad tog organa. Analizirali smo koliko su ovu proceduru ispoštovale ustanove, institucije i javno preduzeće u opštini Prijepolje. Od javnih institucija, preduzeća i ustanova u opštini Prijepolje, koje se finansiraju iz budžeta opštine Prijepolje, svoje internet prezentacije imaju Muzej, Dom zdravlja, Dom kulture, Biblioteka Vuk Karadžić, Predškolska ustanova Miša Cvijović i Javno komunalno preduzeće Lim. Web prezentaciju nemaju Turistička organizacija, Centar za socijalni rad, Crveni krst i Lokalni centar za razvoj malih i srednjih preduzeća. Javne institucije po zakonu o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja obavezne su da same šire informacije o svojim aktivnostima, budžetu, planovima, a ne da čekaju da ih neko pita. Iz ovoga proizlazi da institucije koje nemaju svoje internet prezentacije ne zadovoljavaju ni onu bazičnu potrebu za informisanjem javnosti o svom radu. Što se tiče ustanova, preduzeća i javnih institucija koje imaju svoje internet prezentacije, jedino Centar za socijalni rad ima izrađen informator o radu koji je postavljen na sajtu opštine Prijepolje. Na osnovu Zakona o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja, institucija poverenika za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti izradila je još 2012. godine uputstvo za izradu i objavljivanje informatora o radu. Ovaj dokument bi između ostalog trebalo da sadrži sljedeće informacije: podatke o prihodima i rashodima, javnim nabavkama, državnoj pomoći, isplaćenim platama, zaradama i drugim primanjima i uslugama koje organ pruža zainteresovanim licima. Uputstvom za izradu i objavljivanje informatora o radu predviđeno je da organi lokalne samouprave i organizacija kojima je povereno vršenje javnih ovlašćenja jednom godišnje ažuriraju informator o radu. Informator se na web prezentaciju postavlja tako da naziv informator o radu bude uočljiv na početnoj strani ili na prvoj strani nakon strane dobrodošlice kao deo osnovne ponude ili u vidu posebne oznake, odnosno banera. Upis dece u prvi razred osnovne škole za školsku 2018-2019. Godinu počinje od 2. aprila. Prijepoljske osnovne škole upisat će 316 dece rođene od 1. marta 2011. do kraja februara 2012. godine. Prema Zakonu o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja, u prvi razred se upisuje svako dete koje do početka školske godine ima najmanje 6,5, a najviše 7,5 godina. U radnoj 2017-18. godini u predškolsku ustanovu Miša Cvijović Prijepolje upisano je ukupno 316 dece raspoređenih u 15 vaspitnih grupa. Znači, taj broj preškolaca budućih prvaka iznosi 316 za celu opštinu Prijepolje. Upis se vrši kod sekretara škole svakim radnim danom. Tom prilikom se zakazuje termin za testiranje deteta koje će obaviti školski pedagog i psiholog. Da bi se dete upisalo u prvi razred, neophodno je izvod iz matične knjige rođenih, uverenje od doktora da je dete sposobno za polazak u prvi razred i uverenje o završenom pripremnom predškolskom programu. Na osnovu testa i razgovora sa roditeljima utvrđuje se intelektualna, socijalna i emocionalna zrelost deteta za polazak u školu. Godišnjim planom rada ustanove predviđene su aktivnosti vezane za decu predškolskog uzrasta i smatramo da su deca zajedno sa svojim vaspitačima uspeli da
da savladaju predviđene planove i programe koji su vezani za pripremni predškolski program. Budući prvaci su se tokom boravka u predškolskoj ustanovi upoznali sa delom gradiva koji ih očekuje u prvom razredu. Uglavnom se raduju polasku u školu. Pa naučio sam da pišem, crtam i tako dalje. Mnogo se radujem, pa zato što ja mislim da ćemo tada učiti neke zabavne stvari. Da crtam, da pišem, da bojim. Zato što ću tamo steći mnogo prijatelja. Ja se radujem da krenem u prvi razred zato što ću sreći puno prijatelja i imat ću novu učiteljicu i naučit ću da pišem i tako dalje. Ja se radujem prvom razredu zato što ćemo tamo pisati i čitati. Zato što ću upoznati puno drugara. I zato što ću moći da učim. Upis i testiranje dece za polazak u prvi razred osnovne škole za školsku 2018-2019. Godinu trajaće do 31. maja, u izuzetnim slučajevima i do 31. avgusta 2018. godine. Buduće prvake u prvom razredu očekuje 7 obaveznih i 2 izborna predmeta. Opština Prijepolje još nije usvojila lokalni antikorupcijski plan, iako je rok za njegovu izradu istekao krajem juna prošle godine. Iz lokalne samouprave kažu da je ovaj proces u toku i da će posao biti završen tokom sljedećeg mjeseca. U procesu pristupanja Srbije Evropskoj uniji, a prema akcionom planu za poglavlje 23, gradovi i opštine imaju obavezu da uspostave svoje nezavisne mehanizme za borbu protiv korupcije. Jedan od tih mehanizama je i usvajanje lokalnog antikorupcijskog plana. Ispunjavanje ove obaveze u opštini Prijepolje teče sporo, jer tek nedavno formirana je radna grupa za izradu ovog dokumenta. Koordinator radne grupe za izradu plana Musa Gojak kaže da radnu grupu od 5 članova čine zaposleni u lokalnoj samoupravi, koji bi posao izrade lokalnog antikorupcijskog plana trebalo da završe u toku sljedećeg mjeseca. Nakon toga očekuje se usvajanje i u lokalnoj skupštini. Također, gradovi i opštine imaju obavezu uspostavljanja tela izabranog na javnom konkursu na koji imaju pravo da se prijave predstavnici civilnog društva, medija, profesionalnih udruženja, akademske zajednice, čiji je zadatak da nadgleda sprovođenje mera iz lokalnog antikorupcijskog plana. Susjedne opštine Nova Varoš i Priboj su još prošle godine donele i usvojile lokalni antikorupcijski plan. Nezavisno udruženje novinara Srbije u saradnji sa ambasadom Sjedinjenih Američkih Država u Beogradu 13. godinu za redom dodeljuje nagrade za izuzetnost istraživačkom novinarstvu. Nagrade se dodeljuju u 3 kategorije – elektronski, štampani i online mediji. Za nagrade mogu da konkurišu autori radova koji su objavljeni u medijima u Srbiji od 1. aprila 2017. do 1. aprila 2018. godine. Radove može prijaviti sam autor, njegov urednik ili kolega, a rok za prijavu je 4. april. Nagrade se dodeljuju za istraživačke novinarske radove koji se bave temama od velike važnosti za građane teritorije na kojoj se mediji distribuira, emituje ili koristi, otkrivaju i dokazuju nepoznate činjenice do kojih su novinari došli sopstvenim radom. Pobednici će biti proglašeni na svečanosti dodele nagrada 3. maja na Dan slobode medija. Pobednici u sve 3 kategorije bit će nagrađeni sa po 100.000 dinara. Sve ostale informacije o konkursu i uslovima mogu se dobiti na web strani NUNS-a www.nuns.rs. Karijera mladog prijepoljskog boksera Đorđa Bujišića ide uzlaznom putanjom, što pokazuju njegovi rezultati na Evropskom prvenstvu u boksu za uzrast do 22 godine koji se održava u Rumuniji. Đorđe Bujišić je deo reprezentacije Srbije koja od 24. marta do 2. aprila učestvuje na Evropskom prvenstvu u boksu za uzrast do 22 godine u Târgu Jiu u Rumuniji. Selektori Slobodan Antelj i Marko Tubić poveli su u Rumuniju 6 boksera i 2 bokserke, a nastupu na Evropskom prvenstvu prethodile su tronedeljne pripreme na Zlatiboru i pripreme i sparing u Zagrebu sa reprezentacijom Hrvatske. Đorđe Bujišić nastupa u srednjoj kategoriji do 75 kg i od početka prvenstva zabeležio je 2 trijumfa. Prva pobjeda je ostvarena protiv tamnoputog Francuza Morena Fendera,
Bokseri su bili veoma izjednačeni, a Đorđe je protivnika izuzetne fizičke spremnosti savladao na poene rezultatom 4:1. Četvorica sudija su bodovali meč sa 29:28 u korist mladog Prijepoljca, a samo jedan istim rezultatom u korist Francuza. Bujišić je odlično odboksovao prvu rundu i napravio veliku prednost koju je sačuvao do kraja meča. Nakon Morena, naš bokser je znatno lakše savladao Moldavca Olega Risjuka. U četvrtak u 18 sati Bujišić se sa bokserom iz Nemačke bori za ulazak u polufinale. Zainteresovani meč mogu pratiti uživo preko live streama na YouTube kanalu Evropske bokserske federacije. Do 4. aprila u S-Commerce-u. Volim domaća testenina makarona 400 grama 49. Panirani oslić Hek 539 dinara po kilogramu. Bravo, više ukusa, 1,5 litra 95 dinara. Pretežno sunčano sa maksimalnom temperaturom oko 14 stepeni, prognoza je za četvrtak. Sunčano i još za nekoliko stepeni toplije u petak, dok za vikend meteorolozi prognoziraju slabe padavine praćene grmljavinom. U nastavku sledi podsjećanje na najvažnije događaje ovog izdanja emisije Vesti. Bez objavljenog informatora o radu skoro sve javne institucije i ustanove u Prijepolju. Prijepoljske osnovne škole upisat će ove godine 316 prvaka. Upis dece počinje 2. aprila. Proces izrade lokalnog antikorupcijskog plana za opštinu Prijepolje je u toku. Zvaničan rok istekao je krajem juna prošle godine. Druga pobjeda Đorđa Bujišića na evropskom prvenstvu u boksu za uzrast do 22 godine u Rumuniji. U četvrtak pretežno sunčano sa maksimalnom temperaturom oko 14 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, bile su ovo vesti televizije Forum. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!